Šporar i Giljen, i ovo je trenutak odluke. Šporar brani Giljen, Sutjeska je u drugom kolu kvalifikacija Lige šampiona. Bravo Vlado! Sutjeska je zakazala Megdan kiparskom Apoelu u drugoj rundi kvalifikacija elitnog evropskog takmičenja. Najubojitiji sred Slovana nije uspio da savlada Vlada Giljena. U penal seriji 3-2 za fudbalere Sutjeske. Kakva drama, kakva utakmica, kakva herojska igra izabranika Nikole Peca Rakujevića. Pokazali su karakter i nakon 90 minuta i u produžecima, a pogotovo u penal seriji. I sve čestitke za Peca i njegovu četu. Svaka čast, ovo je izuzetna stvar za crnogorski klubski fudbal. Imaćemo ekipu u drugom kolu kvalifikacija Lige šampiona. Ovdje stiže Apoel.